Ma u opštini Crveni krst nisu bili zadovoljni da se izbori ponovo u nedelju, zato što su smatrali da u drugom krugu predsjedničkih izbora bi dve stranke bile favorizovane što se tiče te opštine i one su upravo osporile i dale prigovor opštinskoj izbornoj komisiji. Opštinska izborna komisija je najverovatnije, ja nisam ulazio u tu problematiku, ali najverovatnije zbog toga zakazala subotu. U Romskoj partiji Jedinstvo, koja je tražila ponavljanje izbora u gradskoj opštini Crveni krst, ne slažu se sa viđenjem demokrata. Oni kažu da njima subota nikako ne odgovara, jer je tada u Nišu pijačni dan. Naša, znači, gravitacija Roma upravo u subotu zauzeta, ali trudit ćemo se da izvedemo ljude, da nas ljudi podrže koji su nas i podržali, znači, i pre izbora. Izbori za vlast u opštini Crveni krst zbog neregularnosti ponavljaju se drugi put, jer je Upravni sud u Nišu poništio rezultate glasanja na 10 birališta. Iako je Radio Televizija 5 u više navrata pokušavala da sa nadležnom opštinskom izbornom komisijom razgovara o problemu spreja i predsjedničkih izbora, komentara za sada nema. Izbori su pred vratima, pa će uskoro biti poznato da li se datumi menjaju ili će UV lampa stajati između glasača i njihovog prava da izaberu predsjednika Srbije.